države. Međunarodni program Ministarstva pravde Sjedinjenih Američkih Država za obuke i pomoć u oblasti kriminalističkih istraga donirao je Državnoj agenciji za istrage i zaštitu policijsku opremu, odnosno taktičke uniforme za policijski službenik. Ovaj program američke vlade podržava razvoj profesionalnih i transparentnih policijskih agencija koje štite ljudska prava, bore se protiv korupcije, međunarodnog kriminala i terorizma. Vrijednost donacije je $450,000. Međunarodni program Ministarstva pravde SAD-a za obuke i pomoć u oblasti kriminalističke istrage ICITAP i SIPA imaju dugu saradnju. Sadašnja donacija je samo jedan od primjera te saradnje čiji je cilj da se ojačaju kapaciteti državnih institucija i da se pomogne građanima Bosne i Hercegovine. Ova donacija je od vitalnog interesa kako bi institucije, odnosno SIPA, mogla da obavlja sve istrage koje se tiču različitih krivičnih aktivnosti poput borbe protiv organizovanog kriminala, korupcije, terorizma itd. Također, važno je za agencije poput SIPA, odnosno za njene službenike, ne samo da rade profesionalno, nego i da pokažu građanima Bosne i Hercegovine da rade za njih. Direktor SIPA Goran Zubac kazao je da je počastovan ovom vrijednom donacijom. Ova donacija znači sa ovim uniformama najrenoviranijih svjetskih proizvođača 5.11, 5.11, bit će obučeni svi policijski službenici koji će biti jasno znači obilježeni i u budućnosti moram da vam kažem da svi policijski službenici, pogotovo oni koji obavljaju poslove iz nadležnosti istraga, po svim pitanjima organizovanog kriminala, narkotika, trgovine i ljudima, već kreću u obuku koju će znači raditi sa specijalnom jedinicom kako bi vrlo brzo bili opremljeni najsavremenijim kratkim naoružanjem i mogli samostalno izvršavati poslove iz svoje nadležnosti čak i bez upotrebe specijalne jedinice, odnosno u sadejstvu sa specijalnom jedinicom. Zubac je naglasio da dosadašnje akcije SIPA mogu poslužiti kao primjer ostalim policijskim tijelima u Bosni i Hercegovini. Pripadnici agencije za istrage i